Crvena zvezda je pre tačno 31 godinu postala svetski šampion tako što je u Tokiju savladala Kolo-Kolo rezultatom 3:0, a u ljutice Bogdana je sada već tradicionalno obeležen 8. decembar. Osvajanjem kupa šampiona 6 meseci ranije, Zvezda je stekla mogućnost da se za planetarnu krunu bori protiv čileanskog predstavnika, osvajača Copa Libertadores. Pred 60.000 gledalaca na nacionalnom stadionu u Tokiju je savladan Kolo-Kolo rezultatom 3:0. Junak tima koji je sa klupe predvodio Vladica Popović, u toj utakmici bio je najmlađi u ekipi, Vladimir Jugović. Tada 22-godišnji fudbaler je golovima u 19. i 58. minutu najavio veliko slavlje crveno-belih, a tačku na meč postavio je Darko Pančev golom u 72. minutu. Crvena zvezda je nastupila u sledećem sastavu: Milojević, Radinović, Vasilijević, Jugović, Belodedić, Najdoski, Stošić, Ratković, Pančev, Savićević, Mihajlović. Crvena zvezda je drugo poluvreme igrala sa igračem manje zbog isključenja Savićevića, a od osvajanja evropske do osvajanja svetske titule, suočila se sa brojnim promenama u kadru. Ljupka Petrovića zamenio je na trenerskoj klupi Vladica Popović, a klub su u međuvremenu napustili Robert Prosinečki, Stevan Stojanović, Slobodan Marović, Refik Šabanadžović i Dragiša Binić. Pobedom u Tokiju crveno-beli su napravili najveći uspeh nekog od istočnoevropskih klubova. Svetskom titulom zaokružen je jedan od najsvetlijih perioda u istoriji srpskog fudbala.